Tri autobusa radnika ArcelorMittala stiglo je iz Omarske u Banja Luku. Kažu da su došli da daju podršku kolegama koji štrajkuju glađu i još jednom pozvali vlast da odustane od prodaje rudnika željezne rude Ljubija Izraeli Investmentu. Oni se trenutno nalaze u parku Mladen Stojanović. Oko 150 rudara ArcelorMittala jutros sa kopa u Omarskoj krenulo je prema Banja Luci. Odlučili su, kažu, da podrže petoricu radnih kolega koji štrajkuju glađu. Osnovni naš motiv je protivljenje odluci vlade koja želi da proda ostatak taj 65% osnovnog kapitala RŽR-a kompaniji koja ni po čemu nije ravna nama. Nas najviše boli što struka nije odlučila ovo. Mi imamo problem što se politika upetljala tu, a mi radnici cijenimo ovog poslodavca i sigurno znamo da smo u pravu. Policija je prepriječila put demperima koji su krenuli prema Banja Luci. Radnike nisu uspjeli da zaustave. Idemo pješke, pa dokle sad već ćemo. Koliko vas ima? Pa ima nas dosta. Iz policijske uprave Prijedor poručuju. Ono što ćemo mi preduzeti je da ne dozvolimo da se saobraćaj ometa, odnosno da se preduzima bilo šta što bi djelovalo na narušavanje stanja bezbjednosti. Tri dampera vozači su vratili na kopove rudnika u Omarskoj. Nismo uspjeli, ne zbog toga što nismo htjeli, već jednostavno nećemo da pravimo probleme ni po organima reda, ni da neko kaže da mi rušimo državu. Radnici ArcelorMittala ističu da će ostati istrajni u svojim zahtjevima.